Dobar dan ljudi, evo još jedan live video, Hristo trgovine. Današnja tema je hop-up sistemi, pa evo krećemo. Dobar dan svima. Evo još jednog videa o tehnikalijama. Danas se da neće biti predugačak, probat ću malo sažeti za razliku od prošlog puta. Dakle, tema su hop-up sustavi, čemu služe, kako rade, kako ih poboljšati, kako dobiti što više performacije. Dakle, hop-up sustav u osnovi služi da bi dao rotaciju kuglici. I ta rotacija drastično povećava domet, pa i preciznost. Znači, probali ste sami vjerojatno ispucati kuglicu bez hop-upa i na nekoj prosječnoj replici imate 25-30 metara dometa. S hop-upom to može otići i dvostruko više. Dakle, prednost hop-up sustava je sasvim očita, danas nijedna ozbiljna replika sebi ne može dopustiti da nema hop-up, čak što više da nema dobar i kvalitetan hop-up. Za razliku od prethodnih godina, hop-up sustavi su napredovali, što oni serijski, što nekakvi upgrade sustavi koje svi uglavnom vrlo dobro poznaju. Evo ispred sebe imam par hop-up komora i to nekih tipičnih, a jednu ću izvaditi iz replike, možda i onu najčešću. Ovo je recimo M4 tip komore rotacijske, dakle to nije ona klasična, ali sve češće nam na M4-kama dolaze upravo ovakvi i slični tipovi komora. Sama komora sastoji se od vrlo bitnog dijela, a to je potiskivač. Dakle, potiskivač koji je uglavnom neka klackalica, neka polugica koja potiskuje izbočinu koja ulazi u cijev, a koja daje rotaciju kuglici. Znači, uvijek postoji taj potiskivač i na AK komori, i na G36 komori, doduše on se ne vidi, on je iznutra, i na SVD komori. Ta izbočina je dugo, dugo godina bila zapravo obično ispupčenje i bila je sastavni dio hop-up gumice, da bi se došlo do nekih zaključaka kako ta izbočina klasična i ovako kako sam rekao izvedena kao dio hop-up gumice ima određena ograničenja. Pa se najprije krenulo sa flat hop sustavom, primijetilo se da takav sustav daje veći efektivni domet preko većeg ukupnog dometa, veće preciznosti, mogućnosti korištenja kuglica veće gramaže i kombinacija svega navedenog. Nakon flat hopa došao je air hop, možda i najbolji trenutno sustav u svijetu, dakle hop-up sustav i neke njegove izvedenice koje pojednostavljuju stvar, konkretno true hop. Dakle, došlo je i do napretka u kvaliteti materijala samih gumica. Dakle, današnje gumice, evo konkretno ovdje imamo G&G zelenu gumicu, koja je, iako klasičnog rješenja, daje nadprosječne performanse i de facto je standard današnjih hop-up gumica i osjetno je bolja nego što su to bile gumice prije 5 i više godina u Airsoftu. Što reći još hop-up sustavima. Dakle, osim potiskivača, načeo sam i drugi bitan dio hop-up sustava, to je gumica. Gumica daje kompresiju, dakle mlaznica koja nalježe na gumicu i zatvara taj kompresijski krug, mora da idealno brtviti, u protivnom imamo pad FPS-a, pad energije itd. Kao što sam rekao, hop-up sustav može biti dio same gumice, a i ne mora, može biti ovdje. Klasično rješenje još uvijek je ono gdje je hop-up efekt sastavni dio gumice, kao što je i taj kompresijski element dio gumice. Kvalitetna gumica u svakom slučaju je bitna kakav god sustav imali, bilo taj odvojeni, bilo integrirani sustav sa obje funkcije. Gumica poželjno je da bude mekana i isto tako poželjno je da bude termostabilna,
To znači da ima jednake osobine pri različitim temperaturama, odnosno pri što većem temperaturnom opsegu, kako se ne bi dogodilo nešto što se davnih dana znalo događati, da pri hladnom vremenu hop-up efekt gubi svoje osobine ili pri vlažnom vremenu i slično. Jasno, hop-up gumica ili bilo koji drugi hop-up sustav mora biti otvoreno trošenje, da traje što veći broj hitaca. Da ne morate mijenjati hop-up gumicu svakih par tisuća kuglica, što se znalo nekad davno događati, nego da taj interval bude što veći. Kad smo već kod gumice, odmah ću spomenuti dva problema koja se dosta često javljaju, to je takozvano dvostruko ubacivanje kuglice u cijev ili poznato kao double feed. U većini slučajeva je to problem same gumice, tako da ako se to desi, prvo provjerite u kakvom stanju je hop-up gumica. Ne mora nužno biti samo gumica, ali najčešće je. Isto tako, ako imate pad kompresije, a sve ostalo bi trebalo biti ok, znači ako imate odgovarajuću oprugu i brtvljenje unutar sustava, gearboxa i tako dalje, gotovo sigurno je problem u gumici, odnosno kontaktu gumice i mlaznice, pa taj dio treba provjeriti. E sad, malo detaljnije o samim komorama. M4 komora, ovdje nažalost nemam onaj stari tip koji je imao onu dugu klackalicu ili neki je zovu čekićem, ona je slovila kao relativno ispod prosječna komora, međutim to je bilo davno. U međuvremenu, pogotovo ovi napredni hop-up sustavi su popravili njene performanse znatno, a ispoljila se jedna njezina prednost, a to je da je ta poluga relativno dugačka, odnosno osovina oko koje taj čekić rotira i udaljenost od te osovine do mjesta potiskivanja je možda i najveća, usporediva možda samo sa AK komorom, što je opet korisno za neke detalje kontakta, dakle, u samoj cijevi, gdje za određeni vertikalni pomak imate što manju rotaciju, tako da je nalijeganje ravnomjerno na cijelom ovom kontaktnom dijelu, ako koristite airhop ili flathop ili nešto slično. Imamo i AK komoru, koja je od uvijek bila dosta kvalitetna i dosta pouzdana, bila je i ostala takva, ponajviše zbog tog dugog svojeg potiskivača, odnosno čekića. A sad ovdje imamo i G36 komoru. Ona radi nešto malo drugačije nego li M4 i AK komora i rekao bi zapravo bolje, zato što je hod tog potiskivača vertikalan, nema nikakve rotacije, što u svakom slučaju bolje rješenje i ne morate se brinuti, pogotovo ako se bavite upgradeom, ugradnjom airhopa i tako dalje, da će vam to potiskivanje biti neravnomjerno kako budete dodavali ili isključivali hop. Imate na kraju, po meni, najbolju hop-up komoru ikad napravljenu, to je SVD hop-up komora, koja je, postoji kratica TDC, Top Dead Center, što bi značilo da potiskuje uvijek isključivo vertikalno, osim toga ona ima taj klik i vrlo je vrlo, vrlo precizna komora. Kad bi sve replike imale ovakav tip komore, ja bih bio osobno najzadovoljniji, jer stvarno komora je vrhunska. Pored toga, ne treba zanemariti jedan drugi, odnosno treći element čitavog ovog sustava, a to je takozvani C-prsten, C-klip, koji fiksira cijev unutar komore. Dakle, iako ovaj prsten odgovara komori, ja ću samo ilustrirati kako on dolazi. Dakle, kad se cijev ovdje postavi, on se uglavi, znači u utore cijevi, i ne dopušta cijevi pomicanje napred nazad. Kvalitetniji C-klipovi, u ovom slučaju to je Lonex C-klip, imaju i malu izbočinu po sredini koja onemogućuje slučajnu rotaciju cijevi. Rotacija cijevi se zna desiti kod nekakvog nepažljivog održavanja, čišćenja, kad zakrećemo onu krpicu i nehotice zakrenemo cijev. Rezultat može biti zakretanje cijevi, ujedno i zakretanje hop-up gumice, a što se na terenu vidi sa zanošenjem kuglice u stranu.
to se rješava dakle ovakvim umetkom sa ovom izbočinom. Tako da ja osobno uvijek gledam da ima ovakav tip tog poluprstena. Još samo da dodamo za naše gledatelje da slobodno postavljaju pitanja koje ćemo na kraju videa onda pokušati što bolje odgovoriti. Da, pokušat ćemo biti što kraći, da ne budemo predosadni. Rekao sam, dakle, nekad davno imali smo ovakav sustav gdje je sve bilo spojeno u gumici. Zaključilo se da zapravo taj sustav ima svoja određena ograničenja i rezultat svega toga je bio AirHop. Ovdje imamo AirHop Z-Kit, nešto što se ugrađuje već nekoliko godina na cijevi. Hristo trgovina nudi tu uslugu i za sad su kupci više nego zadovoljni. Može, a i ne mora doći sa takozvanim M-nabom. To je mekani potiskivač koji se spaja na ovaj čekić, odnosno ovu klackalicu unutar komore i ravnomjerno potiskuje taj AirHop umetak. Zašto AirHop i koje su njegove prednosti? Klasični hop-up sustav ima, ako bi ovo bila cijev, imala u njemu kuglicu, ona je imala samo ovakav jednu izbočinu kojom je potiskivala kuglicu. Ta izbočina je bila relativno kratka. Samim tim što je kratka, ona je mogla davati samo ograničeni hop-up efekt, a i brzo se trošila i tako dalje. Dok recimo AirHop i slični flathop sustavi i tako dalje imaju malo dulju tu kontaktnu površinu. Dakle, umjesto na samom ovom dijelu kontakta, mi imamo kontakt koji traje čitavom duljinom ovog umetka. U praksi se to pokazuje na način da je moguće dati dovoljnu rotaciju kuglici osjetno veće gramaže. Naprimjer, ovakvi sustavi su na klasičnim replikama već kod kuglica 0.32, 0.33 pokazivali svoja ograničenja, dok recimo za kuglice 0.40 se znalo dogoditi da ste i trećinu cijevi zatvorili sa ovakvim umetkom. I sve to je davalo donekle i nepouzdane performanse, trošilo je gumicu, a i skidalo je tu izlaznu brzinu, pa recimo u nekih davnih godina su hop-up sustavi znali skidati po 20-30 fps-a. AirHop sustav, kad ga gledate, znači kad bi podesili hop-up, on svega jako malo ulazi u cijev i zanemarivo skida energiju, zanemarivo skida taj fps, a može dati rotaciju kuglicama veće gramaže. Iz iskustva mogu reći da su kuglice veće gramaže uvijek, odnosno gotovo uvijek bolji izbor za sve primjene, sve scenarije, osim eventualno nekog CQB-a ili nekakvih replika niske energije tipa AEP i sličnih. Obzirom da je AirHop sustav, koliko god bio cijenjen, kvalitetan, u startu i skuplji i kompliciraniji za ugradnju, pojavile su se neke više ili manje uspješne alternative i pokušaji. Za sad se jako dobro pokazao TrueSight TrueHop, dakle jedno gotovo rješenje američkog proizvođača koje na isti način daje dulju kontaktnu površinu, a sam taj umetak je integriran unutar gumice. Dakle, ovo što imamo ovdje ovako odvojeno, sad je dio hop-up gumice, a i potiskivač je konkavan, možete i ne morate ga koristiti. Možete ga kupiti i odvojeno ako imate takvu potrebu. Performanse ovoga su jednake ili možda nešto slabije AirHopu. Moj osobni izbor je AirHop, pošto ga imam već dugi godina, upoznat sam s njim i nemam potrebe mijenjati. Traje mi već dosta dugo. Kad bih sad išao to, možda bih se odlučio i za TrueHop iz razloga modularnosti. Osobno sam sklon modularnosti, što znači da volim kad mi je jedan dio replike neovisan o radu drugog, kad mogu neovisno o svemu promijeniti gumicu, promijeniti cijev, promijeniti mlaznicu, bez da diram druge dijelove sustava, što kod AirHopa nije moguće. Kod AirHopa se ovaj umetak čvrsto spaja, točnije lijepi na cijev,
i samim tim postaje sastavni dio cijevi sve dok ga ne zamijenimo drugim. A kao što sam rekao, sama zamjena i ugradnja nije baš jednostavan posao. Eto, ja mislim da sam rekao ono najosnovnije, volio bih čuti vaša pitanja, kojih nema. Dobro. Spomenuo sam gramažu kuglica. Dakle, nekad, davno, prije 10 godina, koristilo se uglavnom kuglica gramaže 0,20, oni rijetki, hrabri su koristili 0,23 i to je bilo nešto. Baš osobno sjećam se, eto, ja sam sam ubacio 0,30 kuglice u svoju repliku, ništa drugo nisam mijenjao, dirao i reakcija je bila kakve vi to replike imate, jer dobio se dome, dobila se preciznost, kuglica veće gramaže dulje zadržava energiju, na nju djeluje manji otpor zraka, pošto on je proporcionalan kvadratu brzine kojom se kuglica kreće kroz zrak. I rezultat je kuglica koja dulje zadržava svoju energiju, pa i prestiže lakšu kuglicu itd. Problem kod takvih kuglica, kao što sam rekao, bio je dati odgovarajuću rotaciju toj kuglici, što ovi novi hop-up sustavi omogućuju. Nemaš pitanja? Nema. Dobro. Ok. Ljudi pozorno slušaju. Da, da. Dobro, ništa. Onda ćemo se isključiti. Ako bude pitanje u idućih par minuta, vratit ćemo se ponovo u live, odgovoriti i to je to. Evo, za sad, hvala. Važno i nadam se da nismo bili nezanimljivi. Lijep pozdrav. Evo ga, jedno pitanje. Taman. Da li je moguće u G36 komoru ugraditi M-nab ili konkavni true side nab? I jedno i drugo. Kao što je moguće airhop, true hop, tako isto i odgovarajuće nabove. Možda će ih treba skraćivati, ali G36 komora je po meni jedna jako dobra komora. Evo, nisam je dugo rastavljao, možda i godinama, pa malo, oprostite ako sam malo spor i trapav. Tu je potiskivač. Taj potiskivač zapravo ide ovako vertikalno i on ima tu sad prilagođeno za klasični, onaj bačvasti, odnosno valjkasti, ovaj klasični nabić, evo, to se vidi, onaj valjkasti. Kad bi stavili ovakav, trebalo bi ovo poravnati, bilo da se izbrusi ili se možda doda materijala, uglavnom brusi i onda imate idealan hod. I kažem, osobno jako cijenim tu GT6 komoru zato što nema nikakvog nagiba kao što ima kod AK komore, gdje potiskivač rotira oko ove osovine. Eto. Kod GT6 i kod SVD-a toga nema. Ok. Eto, nadam se da smo bili jasni. Vidimo se idući tjedan sa nekom drugom temom. Hvala i pozdrav. Hvala, pozdrav.